120 sekundi televizije Banat. Grad Vršac tokom proteklih godina realizovao je veliki broj projekata za rekonstrukciju i izgradnju vodovodne mreže u Vršcu. Pojedini su još uvijek u toku, a drugi tek slede. Naš brz rast je proizvod napornog i kontinuiranog rada na unapređenju, koji dovodi do realizacije krajnjih ciljeva i razvoja, istakla je gradonačelnica Vršca. Svako veliko ulaganje iziskuje određeno vreme, a posebno me inspiriše to što građani prepoznaju i podržavaju naše napore, poručila je Dragana Mitrović. 34. svečana sednica Skupštine grada Vršca održat će se u petak 24. maja sa početkom u 10 sati. Na dnevnom redu bit će donošenje odluke o dodeli javnih priznanja i zvanja u 2024. godini. Proteklog vikenda, treću godinu za redom, Vazduhoplovna akademija u Vršcu organizovala je dan otvorenih vrata. Posetioci su imali priliku da se u neposrednom kontaktu sa osobljem akademije upoznaju sa mogućnostima i načinom rada ove ustanove, vrstama i načinom obuke, a također i da se prijave na konkurs koji se završava 3. septembra, kada je najavljen prijemni ispit za prijem nove klase na ATP integrisani kurs. U četvrtak 23. maja od 18 sati u Kongresnoj muzičkoj dvorani Centra Milenijum Kulturni centar Vršac u saradnji sa Acrodance Superstar klubom organizuje humanitarnu plesnu predstavu Krug oko sunca. Ulaz na predstavu se ne naplaćuje, već se novac prikuplja u humanitarne svrhe za lečenje Vršćanina Stefana Đukića. Gradski muzej Vršac u četvrtak 23. maja od 19 sati priređuje promociju knjige Za večita vremena, testamentarno zaveštanje Bogdana Duđenskog. O knjizi će govoriti autori magistar Zoran Subotički, autor projekta Čudesni svet Duđenskih, doktorka Jelena Veselinov, upravnica poslova Mace Srpski Nemanja Karapandžić, viši kustos Gradskog muzeja Beč. Nacionalna služba za zapošljavanje juče preko banke Poštanska štedionica izvršila isplatu redovne novčane naknade na zaposlenim licima za april 2024. godine, a privremenu novčanu naknadu za april 2024. licima koje žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije isplatit će danas. Danas promenljivo oblačno, posle podne mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Nestabilno vreme do vikenda, ujedno toplo i sparno, uz maksimalne temperature u većini predela oko 25 stepeni. 120 sekundi televizije Banat.